الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا كريم. الله جل شانه سيزا وليما صلوات السلام دونسي من الله وبسانيك ملانيك محمد صلى الله عليه وسلم من نجو بوردتسو časne ashabe i sve vjernike i vjernice koji slijede u dobro do sudnjega dana. Neizmjerno sam zahvalan Allahu Đelešanu na ovom skupu, koji, iako smo bili u nadi i molili Allaha Đelešanu da se vidimo uživo i da kao i svake godine provedemo prelijepe dane zajedno družeći se sa našom braćom u Švedskoj, družiti se kroz predavanja, kroz druženje, kroz upoznavanje. Međutim, ove godine, kao što znate, spriječeni smo. Ja sam baš jutros sjedio sa dvojicom Hafiza ovdje u Sarajevu i konstatovali smo koliko čovjeku, koliko insan osjeti prazninu u svojim prsima samo zbog toga što od marta, kako je krenula ova pandemija i ova problematika vezana za koronu i sve ove restrikcije koje zabranjuju velika okupljanja i tako dalje, koliko čovjek osjeti praznine, subhanallah, zato što nema onih redovnih predavanja, nema redovnih druženja sa braćom, iščitavanja hadijskih knjiga, zajedničkog spominjanja Allaha Đerlešanuhu i učenja Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. I tek sada čovjek vidi u kakvom je bereketu bio kada je situacija bila normalna. Kakva je to vrsta ibadeta koja se ne može nadoknaditi na drugi način. I vrsta ibadeta koju Allah subhanahu wa ta'ala posebno voli, a to je izučavanje Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, spominjanje njegovih prelijepih imena, spominjanje njegovih svojstava, njegove veličine, njegove vlasti, veličanja Allaha gospodara svjetova. Molimo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala u ovoj prilici da nam vrati, znači da nam vrati situaciju, da se normalizira, da ponovo inshallah ta'ala osjetimo tu slast imana, tu slast učenja i iščitavanja Allahove Đelešanuhu vjere i da popunimo tu prazninu koju osjećamo u ovim proteklim mjesecima. U razmišljanju šta da sa vama podijelim, znajući da se nalazimo donekle u jednoj vanrednoj situaciji gdje vjernici ne mogu da u potpunosti ispolje sve one ibadete, sve one stvari koje su radili prije ovih iskušenja i ove vanredne situacije, pa sam onda htio da vam približim jednu stvar koja se tiče svakog pojedinca, koja je veoma bitna i koja će nas pratiti tokom cijelog života. Iskušenja i problemi u životu su neizbježni su. Da li čovjek bio vjernik ili ne, iskušenja i problemi su neizbježni. Samo je na vjerniku na koji će način da prihvati to iskušenje i taj problem koji mu dolazi. U pogledu čovjeka kao pojedinca, u pogledu njega naspram problema koji se nalazi u njegovom, dešava se u njegovom životu, postoje tri velike skupine. Postoje velike tri skupine ljudi i svak od nas se mora naći u jednoj od ove tri skupine kada je u pitanju problem. Problema će nastati samo, znači prije što uđemo u ovo, problema će nastati onoga trenutka kada vjernik uz Allahu Đelešanuhu pomoć uđe u džennet. Na dunjaluku ovo je kuća iskušenja i kuća ibtila i kuća ibadeta. Ne može čovjek očekivati da u ovoj kući dunjaluka bude rahat cijeli život, da ga ništa pogoditi neće.
prva skupina ljudi jesu oni ljudi koji uistinu imaju problem, ali ga ne rešavaju. I taj problem im je teret, međutim, oni ne obaziru se na taj problem i ne žele da ga riješe. Sve dok ti problemi se ne nagomilaju toliko na tu osobu, da ona više ne može da podnese probleme koji se nagomilali na njena pleća i zbog toga može da veoma lahko poklekne kako u vjeri, tako i u normalnom, znači u normalnom svakodnevnici, u normalnom svome životu. Druga skupina ljudi naspram problema jesu oni ljudi koji imaju zaista problem u svome životu i pristupaju tom problemu na način da ga pokušavaju, trude se da ga riješi. I takav je vjernik, kada je u pitanju, znači, pravi problem, kada on postoji, da ga on pokušava da ga riješi. I ova treća skupina na koju bi se ja volio da dadnem, znači, hajde da kažem ovako, da stavim lupu na tu treću skupinu. A ta skupina je veoma česta i veoma često se u čovjekovom životu dešavaju stvari koje potpadaju pod ovu treću skupinu. A on nije svjestan da je od te skupine. A to je skupina ljudi koji misle da imaju problem u životu i muče se da ga riješe i ubjeđuju sebe i drugi da su u problemu, a oni u osnovi nisu u problemu. Nemaju nikakav problem. Dokaz tome jeste da mi svi sa vremena na vrijeme osjetimo tegobu, osjetimo problem, osjetimo teret. I onda odemo kod osobe koja zrači imanom, koja zrači znanjem, koja zrači iskustvom u životu. I ispričamo toj osobi svoj problem. I ta osoba uspije Allahovom dozvolom da za manje od pola sata nas uputi na stvari, na činjenice, da mi nakon što završimo razgovor s tom osobom, odemo svoje kući, a nemamo nikakvog problema. Sav teret koji smo osjetili na svojim prsima, na svojim plećima, u svojim prsima, nestao je onoga trenutka kada smo popričali sa tom osobom. Dokaz, znači to je dokaz da mi u osnovi nismo imali problem, nego smo ga mi sebi umislili. I to je, mogu slobodno reći ovako, to je zamka u koju šejtan često pokušava da uhvati svakoga vjernika i vjernicu. Samo da im ezije čini. Kako ne bi taj vjernik i vjernica bili spokojni, mirni i kako ne bi svoje ibadete obavljali na onaj način kako se to traži od njih. Nego upravo šejtan želi da te zaposli, da ti umisli problem, da bi ti se okupirao nečim što u osnovi ne postoji. I da možda noćima ne spavaš zbog nečega što u osnovi nije, znači, nije stvarno, nego si ti sebi umislio ili umislila da postoji ogroman problem koji u osnovi, kada bi ti neko predočio sve od A do Ž i kazao ti suštinu onoga o čemu ti razmišljaš, vidjet ćeš da ti nemaš nikakvog problema. Šejtan će u svakom vremenu pokušati da te zavede. Nemojmo misliti da ako živimo u vremenu blagostanja, u vremenu, ako bi bili u vremenu kada je apsolutna većina ljudi na hajru, kada apsolutna većina ljudi, znači, drži se propisa islama, nemojmo misliti
da će nas tada šeitan ostaviti. I da će nas napadati samo u onom vremenu u kojem smo mi sada, to jest vremenu iskušenja i fitneluka. To je velika zabluda u kojoj posebno šeitan želi da nam nametne to da on napada nas samo u ovom vremenu, a da smo mi u nekom drugom vremenu, mi bili bolji, ne bi nas šeitan napadao i tako dalje. Ako nas danas napada sa jednih vrata u vremenu fitneluka i smutne, uistinu da čovjek sutra živi u vremenu boljem nego ovo vrijeme, napašće ga sa drugih vrata. Tako da znajmo da šejtan nikada neće napustiti svoju prljavu misiju, a to je da će pokušati da vjernika zavede sa pravoga puta. U vremenima fitne potrudit će se da te odvoji od džamata. Potrudit će se da te odvoji od ibadeta. Potrudit će se da ako se da te zaposli stvarima koje te se u osnovi ne tiču. Pa onog trenutka kad se zaposliš stvarima koje te se ne tiču, nećeš imati dovoljno vremena da se zaposliš onome što bi ti bilo spas u vremenima fitne. Znači, šeitan u vremenima fitne ljudima nameće obaveze. One koje ga se ne tiču, samo da bi ih zaposlio. A oni kada rade te stvari koji se ne tiču, on šeitan te ubijedi da si ti na hajru. On nema problem s time. Šeitan nema problem s time da te ubijedi da ono što ti radiš da je to hajr. Jer on se trudi da te zavede. Pa makar da te zavede na način da ti kaže radi ovaj ibadet. Da te nagovori da radiš određeni ibadet. Zašto? Da bi te odvratio od boljeg ibadeta. I to je jedno od, kada pročitate tamo, šeitanov način zavođenja ljudi. Kažu islamski učenjaci, ako te ne može navesti na haram, ako te ne može navesti na šubhu, ako te ne može navesti na sumnjivu stvar, kaže, pokušat će da te navede da radiš ibadete koji su manje važni od drugih ibadeta koje primarno treba da radiš u tom vremenu u kojem se nalaziš. Što znači da šeitan nema problem s time da ti kaže ovdje je hajr. I ti si ubijeđen da je tu hajr. Međutim, tu nema za tebe nikakvog hajra. Naprotiv, toneš zato što si u vremenu fitne i zato što nisi prišao vremenu fitne na način kako su to opisale najbolje generacije muslimana. Onako kako je to prvenstveno opisao Muhammed alejhi salatu vesselam, zatim oni koji su ga slijedili u dobru poslije njega. To je, znači, tako nam šeitan prilazi kada smo vremenu fitne. Kada smo vremenu blagostanja, zamislite da sada dođe vrijeme da se vrati ponovo vrijeme prvih generacija muslimana. Da si u velikom hajru, da te svi pretiču u hajru, da se ti moraš takmičiti sa svima. Mislite da će nas tada šeitan ostaviti? Pa tada će ti kucati na druga vrata. Da radiš dobra djela, ali da ih ne radiš u ime Allaha, da se pretvaraš. I udarće na vrata rijaluka. Udarće na vrata munafikluka. Jer kada je najizraženije licemjerstvo? Onda kada su muslimani najjači. Kada su muslimani slabi, tada nema licemjera. Zbog čega će se neko pretvarati nekom muslimanu ako u osnovi muslimanska zajednica je slaba? Ali ako je muslimanska zajednica jaka, ako ima snagu, ako ima broj, ako ima uticaj, onda se pojavljuju šta? Licemjeri koji se pretvaraju da su istinski vjernici, ali naprotiv oni to sve rade da bi postigli neku ovodunjaličku korist. Pa ćemo vidjeti da u mekanskom periodu nije bilo niti jednog munafika.
zato što su muslimani bili slabi. U početku medijinskog perioda, prije bitke na Bedru, do same bitke na Bedru, nije bilo munafika. Tek nakon bitke na Bedru i velike pobjede muslimana nad mušricima Mekke, muslimani dobijaju na značaju i na snazi i na važnosti. Tada se pojavljuju šta? Prvi licemiri munafici koji želi da postignu svoje dunjaličke koristi tako što će se pretvarati da su istinski muslimani vjernici. Međutim, ono što je gospodar svjetova ostavio, i to će biti pravilo, taj zakon će biti od sudnjega dana, jeste da šeitan ne može naređivati vjernicima, nema nad njima vlast. Ostavljeno je samo da on može vjerniku došapnuti. Pa ako vjernik to odbije, prvenstveno, oslanjajući se na svog gospodara, spominjajući Allaha Đelešanom kako mu dolikuje i učeći jutarnji večerni zikr, držajući se Allahovih granica i odbijajući te šeitanske vesvese, šeitan ne može djelovati na vjernika. Ali će uvijek pokušavati da vjernika udari sa dvije strane. I ovo su mu najdraža dva sredstva koja upotrebljava protiv vjernika. Ovo zapamtite dobro. Postoje dva sredstva koja šeitan koristi protiv vjernika i ona su mu najdraža kada je u pitanju vjernik. Prvo, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, innama an-najwa min ash-shaytani liyahzuna alladhina amanu. Šeitan neprestano radi na tome da učini vjernika tužnim. Da učini vjernika šta? Tužni. Kada je vjernik tužan, tada ne može da funkcioniše. Njegovo srce je tada obuzeto tugom. Tuga je najveće, najjači vojnik koji te može napasti. Ima jedna poduga predaja, Ali radijallahu anha, preneseno od Ali radijallahu anhu, kada je upitan koji je to Allahu stvorenje najjače. Pa je nabrajao prvo, nabrojao je brda, pa nabrojao je oblake, pa nabrojao je kišu, pa nabrojao je vatru. Na kraju i san, sve su to Allahovi vjernici. I kaže Ali radijallahu anhu na kraju, a smatram da je najveći Allahov, najjači Allahov vojnik je tuga. To kad, znači, kad čovjek se zabrine, kad je tužan, ne može da funkcioniše. A šeitanu je najdraže da čovjeka učini tužnim. وَلَيْسَ بِضَارِّهِمْ شَيْئًا إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ Kaže Allah Đelešanuhu, ali ne može šeitan ništa, znači, da naudi vjerniku, osim Allahom dozvolom. Zbog toga je Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, jedno od dova koje je najčešće učio, jeste dova, Allahumma inni a'udhu bike min al-hammi wal-hazani. Allahu moj, utičem ti se od brige i tuge. A Allah Đelešanuhu obećava vjernicima, istinskim, svojim evlijama, da su to oni koji neće ni za čim tugovati. Kada Allah Đelešanuhu, kada dobiju presudu od Allaha i kada im Allah oprosti grijehe, oni od tada više ni za čim neće tugovati. A često šeitan čovjeka učini tužnim zbog stvari koje on ne može da promijeni. I to je jedna zamka, da čovjek, znači, obuzme svoju dušu tugom i brigom zbog stvari koje ne može da promijeni. Vjernik, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je gledao kako se njegovi ashabi
i muče. Gledao je kako se neki ubijaju. Gledao je i licemire šta radi. I dobio je objavu ko im, njihova imena. Međutim, Allahov poslanik nikada nije izgubio optimizam. Nikada u njegovim riječima ashabi nisu mogli prepoznati pesimizam i tugu. Uvijek je djelovao na način da bi ljude obveseljavao, da bi ljudima obećavao Allahov oprost, Allahovu pobjedu, Allahovu pomoć. Zašto? Jer je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao najbolji učitelj čovječanstva znao šta je bitno za čovjeka. Bitno je za čovjeka da se osloni na Allaha, da ima lijepo mišljenje o Allahu subhanahu wa ta'ala, da razmišlja o svojoj budućnosti na način da vjeruje da će mu Allah dželešanuhu dati lijep život i da je wal aqibatu lil muttaqin, i da lijepa završnica pripada bogobojaznima. To je vjerničko, istinsko vjernika mišljenje o svome gospodaru. I nemojmo nikada izgubiti iz vida istinu. A ta istina je da je sve u Allahovim rukama. I da naša budućnost izričito je u Allahovim subhanahu wa ta'ala rukama i da niko ne može, znači niko ne može upravljati budućnost sa budućnošću mimo Allah subhanahu wa ta'ala. Ako je tako, Allah voli vjernike, halal te, dobio sam poziv, pa sam morao da... Ako je tako, nema onda prostora brigi i tuzi koju šejtan često vjernicima i vjernicama nameće kako bi pokvario njihov mir koji osjeti u svojim dušama. Drugo oružje koje koriste šejtani protiv vjernika jeste strah. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha. Kaže Allah dželle šanuhu, uistinu šejtan vas zastrašuje neimasnošću. Šejtan plaši vjernike i vjernice da neće imati, da se brinu za svoju budućnost, da ne žive onaj dan u kojem Allah dželešanu ga oživio, nego da žive u nekoj budućnosti koju zna samo uzvišeni Allah, ni šeitan ni ne zna. Budućnost zna samo Allah dželešanu. I kada ti šeitan priđe sa te strane, da ti kaže za godinu dana ćeš biti siromašan, za godinu dana nećeš imati šta jest, odgovori mu da budućnost zna samo uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, koji je obećao da će nahraniti i insana i hajvana. To je Allahu dželešanuhu obećanje, da dok je dana i noći i dok je života, toliko imaš i nafake. Sve dok si živ, imat ćeš nafaku. Onoga trenutka, kada istekne tvoja nafaka, tada ćeš i preseliti. Tada će Allah dželešanuhu dati emr melekul mautu, meleku smrti, da ti uzme tvoju dušu. U hadisu koji je vjerodostojan i Ibn Mađe ga bilježi u svome sunenu, od Abdullah ibn Amra ibn Asa se prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: kejfe bikum wa bi zamanin jušeku an jeti. Šta mislite o vremenu koje je moguće da će uskoro doći? Jugarbelu nasu fihi garbeletan, o tebka husaletum minan nas,
قد مرجت عهودهم وأماناتهم فاختلفوا. Kaže sallallahu alejhi ve sellem da će u tom vremenu ljudi skrenuti sa pravoga puta i da će ostati većinom ljudi koji će pogaziti svoje ugovore i emanete koji su dali, svoje obećanje, i koji će se međusobno razići. وَكَانُوا هَكَذَا وَشَبَّكَ بَيْنَ أَصَابِعِهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَمَ. A prije toga su bili kao ovi prsti koji su ovako isprepletani. Znači, ti ljudi su prije toga se držali islamu. Ti ljudi prije toga su se držali jedni drugi. Bili su jedni za drugi. Pomagali su jedni drugi. Bili su istinski prijatelji jednim drugima. Ali su, šta? Ali su se međusobno razišli. قالوا كيف بنا يا رسول الله اذا كان ذلك. Rekoše ashabi, šta da činimo Allahov poslaniče ako dođemo u taj vakat. قال تأخذون بما تعرفون. Kaže, držite se onoga što već znate o svojoj vjeri. Držite se onoga što već znate o svojoj vjeri. وتدعون ما تنكرون. I klonite se onoga što znate da je loše. Nemojte ga činiti. وَتُقْبِلُونَ عَلَى خَاصَتِكُمْ. I pobrinite se za one koji su oko vas. Pobrinite se za one koji su koji su najbliži vam, koji su vam najpreči. Njih se držite i za njih se brinite. وَتَذَرُونَ أَمْرَ عَوَامِكُمْ. I čuvajte se onoga što radi ostatak ljudi. Šta znači ovo? Ovaj hadis, poštovana braćo i cijenjene sestre, govori o vremenu fitne, o vremenu u kojem ljudi su međusobno, hajde da kažemo, ne samo da su se razišli. Ovo je vrijeme u koje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme opisuje stanje ljudi koji svako od njih ima svoje mišljenje. I svako se apsolutno drži onoga što on misli da je istina. I uopšte ne mari za drugim mišljenjem. To je vrijeme u kojem ljudi zbog ovodunjalučkih interesa razjedinjavaju se međusobno. I brinu se za stvari koji se u osnovi ne tiču. I ovaj dio hadisa وَتَذَرُونَ أَمْرَ عَوَامِكُمْ govori o tome. I nemojte, kaže, raditi ono što rade obični ljudi. Ono čime se bave obični ljudi. A to je, kaže, da se bave prepričavanjem fitni koji se dešavaju u tom vremenu. Preneseno je od Alije radijallahu anhu da je rekao: postoje tri vrste ljudi na ovome svijetu. Alimu rabbani, alim koji ljude odgaja i približava im Allahu i poslaniku. Wa muta'allimun
ala sabili neđa. Ili ona osoba koja se trudi da nauči nešto o znanja. I ta osoba je na putu da bude spašena. Zbog toga je veoma bitno da predavanja, islamska predavanja, dersovi, čitanje knjiga, budu sistem života svakog pojedinca, svakog muslimana i muslimanke. To je veoma bitno. Jer onoga trenutka kada napustiš islamsku edukaciju, kada prestaneš da slušaš islamska predavanja, kada te više ne interesuje, onda kada se pozove na predavanje, da se prisustvuje ili da se ode, ili da se ovako na ovaj način da se druži, kada te to prestane da interesuje, kada ne otvoraš više čitav, kada ne otvoraš više knjigu, kada ne otvoraš više Kur'an, tada tvoje srce vehne. Tada postaješ plijen prokletom šeitanu kao odbjegla ovca. I kaže, treća kategorija ljudi je وَهَمَجٌ رُعَاعٌ أَتْبَعُ كُلُّ نَاعِقٍ يَمِيلُونَ مَعْ كُلِّ رِيحٍ لَمْ يَسْتَضِيعُوا بِنُورِ الْعِلْمِ وَلَمْ يَلْجَعُوا إِلَى رُكْنٍ وَثِيقٍ I treća kategorija ljudi koji kako gdje vjetar puhne, oni se nagnu na tu stranu. Ne postoji fitna, ne postoji vijest, ne postoji priča, a da takva osoba ne nasjedne na to i prepričava dalje. Nisu se, kaže Ali radijallahu anhu, nisu se okoristili o svjetlu znanja, niti su se učvrstili u svome ibadetu. Zbog toga je veoma bitno da kada nam dolaze emotivne vijesti, kako iz ummeta, kako iz našeg džamata, kako iz naše zajednice, iz Bosne i Sandžaka i tako dalje, da dobro razmislimo o posljedicama naše reakcije na tu vijest. To je veoma bitno. To je veoma bitno i na ahiretu, jer ćemo za svaku reakciju, za svaki govor biti pitani. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ kaže Allah subhanahu wa ta'ala, nemoj da se dotičeš onoga o čemu ti nemaš znanja. Nemoj da govoriš o onome o čemu ti nemaš znanja. Inna sama wal basara wal fuada kullu zalika ulaika kana anhu mas'ula. O svemu će tome čovjek biti pita, i o svome srcu, i o svojim ušima, i o svom jeziku. Zatim, ono što je veoma bitno u vremenu iskušenja i fitne, a fitna znači smutnja, u arapskom jeziku, u općoj terminologiji, kada se kaže fitna, misli se na užarenu vatru na koju se stavi zlato. I kada se zlato prži na toj vatri, onaj čisti dio zlata ide na jednu stranu, a ona prljavština se odvaja na drugu stranu. Što znači da fitna u osnovi je teško stanje koje odvaja hajr od onoga što nije. I zato je veoma bitno da čovjek u vremenu fitne se naoruža i opašuje se oružjem imana i takvaluka. Kaže uzvišeni Allah, ja juhalladina amanu taqullaha wa aminu bi rasuli. O vjernici, bojte se Allaha i povjerujte u poslanika. Allah dželešanuhu poziva vjernike da povjeruju. Šta znači ovo? Allah dželešanuhu kada poziva vjernike da povjeruju u poslanika, to znači da iman u poslanika ima sa sobom zadaću. Da to nije samo puko izgovaranje ustima ili ono što mi osjećamo u svojim srcima. Allah dželešanu nas ovim pozivom poziva da se njega bojimo,
ittaku Allahe wa aminu bi rasulihi. I povjerujte u poslanika, slijedite ga. Ju'tikum kiflejni min rahmetihi. Da će vam duplu svoju milost. Da će vam šta? Duplu svoju milost. Wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi. I ukazat će vam na svjetlo pomoću koje ćete hodati na ovome svijetu. Pogledajmo kako se istinski vjernici obhode prema iskušenjima i prafitne. Vidjet ćemo da većina, apsolutna većina ljudi, kada dođe određena fitna iskušenja, da se pogube i da ne znaju šta da rade. Dok pravom vjerniku je jasno kao dan u toj fitni na koji način treba da se obhodi i o čemu se radi. Ta jasnoća pogleda na fitnu i prepoznavanja fitne u koje ne smije da upadne niti jedan vjernik, je ovaj nur i ovo svjetlo koje Allah dželešanu obećava onima koji ga se boje i koji vjeruju u poslanika na način da ga slijede istinski, kao što je to došlo Kur'anom i sunnetom. وَيَجَعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ وَيَغْفِرْ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُرُ رَحِيمُ. I oprostit će vam, a Allah puno prašta i samilostane. Samom bogobojaznošću i samim vjerovanjem u Allahovu poslanika, ali i salatu wasalam, vjernici zaslužuju od Allaha dželešanuhu, šta? Maghfirat. Od Huzejfe radijallahu anhu se prenosi u poznatome hadisu da je rekao, ljudi su pitali Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallame o dobru, a ja sam ga stalno pitao o zlu, kako ne bi upao u to zlo. Pa sam jednog dana rekao, o Allahov poslaniče, bili smo u džahilijetu i u zlu, pa je došao ovaj hajr, Allah ga je poslao, islam, pa kaže, hoće li nakon tog hajra biti ponovo zlo, šer, to je džahilijet, neznanje i tako dalje. Kaže sallallahu alejhi ve selleme da. Pa sam rekao, a hoće li nakon tog zla ponovo doći hajr? Kaže sallallahu alejhi ve selleme da, u fihi duhan. Doći će ponovo hajr, ali će biti pomiješan sa nečim, sa dijelovima zla. Neće biti u potpunosti onaj hajr na kojem su bile prve generacije muslimana. Kaže, Allah, kad je Allah poslanik rekao u fihi duhan, kaže Huzejfe, šta je to duhan? Pa je rekao, sallallahu alaihi wasallam, ljudi koji će upućivati na ono što ni na čemu nisam ja danas. Imaće u sebi dobri, pri sebi dobri stvari, a imaće pri sebi stvari za koje ćete smatrati šta? Da su loše. A kaže Huzejfe, a hoće li Allah poslaniče nakon tog hajra u kome ima i šarra, hoće li doći ponovo šar? Kaže sallallahu alaihi wasallame, da. To će biti oni ljudi koji će pozivati na vratima džehennema. Oni koji im se odazovu, bit će bačeni u džehennem. Pa sam rekao Allahu poslaniče, možeš ih nam opisati? Pa je rekao sallallahu alaihi wasallam, oni su od nas i pričaju našim jezikom. Pa je rekao Huzejfe, pa šta mi naređuješ ako doživim to vrijeme, Allahu poslaniče? Kaže sallallahu alejhi ve selleme, drži se zajednice muslimana i njihovog vođe. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovde direktno naređuje i poziva i daje nam lijek da kad dođe vrijeme fitne da se držimo zajedno jedni drugi. Jer je to idealan recept kako da lakše prebrodimo vrijeme fitne koje će uz Allahu pomoć proći. Vidjet ćemo hadise koji dolazi nakon ovoga i sa tim ćemo završiti predavanje. Navešću nekoliko hadisa od Aisha radijallahu anha
u kojima se jasno prepoznaje da onako kako fitna dođe i vrijeme fitne dođe, tako isto Allah Đelešanu dadne emr pa se to vrijeme podigne i dođe bolje vrijeme. I Allah u poslanih sallallahu alaihi sallam kaže, ako u tom vremenu u kojem dođe takav fitneluk, dođu ljudi koji pozivaju na džehennemska vrata i pojavi se šer, ako u tom vremenu bude drugih muslimana koji su na hajru, neka se drže zajedno, neka se nikako ne razjedinjavaju. Jer njihovo razjedinjavanje će biti put njihove propasti. Ali kaže Huzejfa, šta ako budemo pojedinci, šta ako ne budemo imao druge muslimane sa sobom, šta ako ne budemo džemata, kaže sallallahu alaihi wasallam, onda napusti sve ljude i napusti sve sekte i sva ta mišljenja koje ljudi imaju, razna svoja mišljenja, kaže pa makar ugrizao, a ovo je metafora, makar, kaže, svojim desnima ugrizao, kaže, stablo drveta da se ne pomičeš odatle, da se nigdje ne krećeš i kaže na taj način da dočekaš smrt, to ti je najbolje. Zatim ono što bih preporučio i sebi i vama u vremenima fitne jeste da se okrenemo svojim dovama Allahu Đerlešanu. Nemojmo misliti da mi možemo stvari riješiti svojim rukama. Jedno od najjačih priznanja jeste priznavanje svoje slabosti u odnosu na Allahu Đerlešanuhu, snagu i njegovu moć. Kada Junus alejhi salatu vesselam skočio u more i kada ga je progutala riba, u njegovoj moći je tada bilo da se obrati svome gospodaru. وَنَادَا فِي الظُّلُمَاتِ أَلَّا إِلَّهَ إِلَّا أَنْتِ. I kada on pozva svoga gospodara u tmini i reče, nema drugog Boga sem tebe. Činjenje istighfara i moljenje Allaha Đelešanuhu putem dove za pomoć i za učvršćivanje na pravom putu je put koji su koristile poslanici i svi oni koji su slijedili dobro. Čitajući Kur'an vidjet ćemo da kada bi god neko od poslanika naišao na tešku situaciju, prvo što bi radio, obraćao bi se svome gospodaru, dovom da Allah Đelešanuhu olakša to stanje. Od Umu Seleme se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne noći uplašeno skočio iz sna. Probudio se uplašen i rekao subhanallah. Mada anzal Allahu min al-khazaini wa mada anzala min al-fitan. Subhanallah, kaže, šta je Allah dželešanuhu večeras spustio od fitni i iskušenja? Men yuqidu sawahib al-hujurat. Ko će od vas da ustane i da probudi ove koje spavaju u sobama, misleći na svoje supruge, da ih probude, da klanjaju noćni namaz i da dove Allahu dželešanuhu, da onaj fitne koji su spuštene u toj noći sa nebesa, da ih Allah uzdigne i da muslimane ne iskuša sa tim istim fitnama. Kada dođe vrijeme fitne, musliman ne sjedi sa strane i samo čeka kada će ta fitna proći. Ili ne do Allah da još gore bude, da upadne u tu fitnu i da se bavi stvarima koji ga se ne tiču i da se brine i da se bori za stvari koje ne može da promijeni, a da ostavi ono što je primarno, da ostavi svoju porodicu, da ostavi svoje bližnje, da ostavi svoju braću i sestre koji su mu najpreči,
neće to uraditi, nego će, kao što je poslanik alejhi salatu vesselam, kada je vidio da je to, ta noć bila noć kada su spuštene fitne, ustao je i naredio da se probude njegove supruge kako bi se klanjao namaz i kako bi učile dove da Allah dželešanu ih sačuva od fitne. I mi na svakom namazu, na tešehudu, učimo dovu gdje se utičemo Allahu dželešanuhu min fitneti mesihi deđal. Od fitne mesihi deđala. Zbog čega? Zato što vjerujemo da nas od fitne može da sačuva samo Allah subhanahu wa ta'ala, nikako naša snaga, nikako mi, nismo slabi, ali Allah je taj koji daje vjernicima snage da ustraju na pravom putu i da ih sačuva od fitni, onih fitni koje se vide i od onih koji su skriveni. Allah subhanahu wa ta'ala molim da olakša situaciju. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam omogući da se okupljamo, da zajednički učimo Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, da zajednički ponovo isčitavamo sunnet Allahu poslanika alejhi salatu vesselam i da napajamo svoju dušu sa izvora Kur'ana i sunneta. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe, da naša srca ujedini. Molim ga subhanahu wa ta'ala da ujedini safove muslimana, da ih učvrsti u vremenima fitneluka, iskušenja. Molim Allaha dželešanuhu da iskušane izbavi iz iskušenja, da nam sačuva ni'mete sa kojim nas je obasuo subhanahu wa ta'ala i da vas Allah dželešanu nagradi na vašem odvojenom vremenu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام شيخ عمر شفت مال شيخ. شيخ موجه. Ovako mi smo postavili da braća i sestre postavili pitanje da Viber koji će šest safet govara sutra na veće, ali imamo jednog ovdje mladog, mladog osobu ili momak, ili jasni momak je mlad 15 godina, koji trenira sport i vi ste mu vjerojatno uzor onaj, i mnogima mladima, pa on je posljedno pitanje kod mnogo ti da njemu da savjet onaj, pošto hipsa i trenira, pa da ja ću postaviti ovdje u chat pitanje, pa da govori da svi se imaju i uzmu povuk, samo jedno pitanje ako može. Dobro, pa može. Evo sad ću. Evo pitanje dole u chatu, primjer, čitati da su i drugi čuju. Pa... Aha, čitam. Imam 15 godina, školim se, bavim se sportom, počeo sam hifz Kur'ana, ali nikako ne mogu da postignem da učim redovno, da hifzam. Molim vas, dajte mi neki savjet kako da naučim Kur'an, odnosno kako postići sve moje su ambicije velike, ali mi treba savjet kako sve to postići. Bismillahirrahmanirrahim. Ako čovjek ne može da postigne sve zacrtane ciljeve u svome životu, nikako ne treba da s druge strane ostavi sve ono što je zacrtano u svome životu. Pa s te strane mudar čovjek koji želi da svoj život učini progresivnim, stavit će sve svoje prioritete na list papira. Sve ono što hoće. Imamo školovanje, imamo znanje, imamo sport, imamo odgoj, imamo hifz Kur'ana. I onda ćemo vidjeti koji su nama najvažniji prioriteti. Ako ne možemo sve da postignemo odjednom, vidjet ćemo koji su nam najvažniji prioriteti. Ako mene pitaš, ja ću ti reći, ako ne možeš da sastaviš hifz Kur'ana i sport, ostavi za sada sport. Posvijeti se hifzu Kur'ana. Jer je hifz Kur'ana temelj svakog hajra. Kada naučiš Kur'an na pamet, Allah će ti otvoriti vrata i snage, i znanja, i uspjeha u dunjaličkog, i ahiretskog, i ibadeta, i svi drugi stvari koje nikada nisi ni sanjao da ćeš postići u životu. Ali sa hifzom Kur'an. Tako da nemoj ništa nemoj znači, staviti na ravan sa učenjem Kur'ana na pamet. A inšallahu ta'ala s druge strane, kada budeš učio Kur'an i kada ustraješ na tome, osjetit ćeš poseban bereket u svome životu, u svome vremenu, u svome srcu i svome tijelu.
pa će ti Allah Đelešanu olakšati da i sastaviš mnoge druge stvari u svome životu, onda kada se posvetiš Kur'anu. Jer osoba kada se posveti učenju Kur'ana, izučavanjem znanja, Allah Đelešanu takvim ljudima otvara vrata na fake, koja ne otvara drugim ljudima. Otvara samo, znači, onima koji su posvjećeni Allahom subhanahu wa ta'ala govoru. Furqan, Kur'an i Kerimu, koji je Allah Đelešanu objavio iznad sedam nebesa, spušteno na srce Muhammeda sallallahu alaihi wasallame putem objave koje je uputa čovečanstvu do sudnjega dana. I to je Allahova riječ vječna koja samim učenjem Kur'ana, pa makar ga ne razumijevali, uzimamo sevape, ogromne sevape i bereket koji se spušta na tu kuću, na tu osobu. Tako da savjetujem ti da staviš prioritete na papir i da vidiš koji su važni, svi su važni i sport je važan, međutim, uvijek stavi znanje i Kur'an na prvo mjesto. Pa, inšallahu ta'ala, doće vrijeme kada ćeš ispuniti tu zadaću, jer onaj ko se posvijeti Kur'anu i onaj ko uspije da nauči Kur'an, to je ambiciozna osoba koja nakon toga bilo šta što nacilja u životu, bilo šta što onaj hoće da postigne u životu, uz Allahu pomoć će uspjeti, jer onaj ko nauči Kur'an na pamet, sposoban je sutra da se bavi bilo čemu. Allah najbolje zna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.